Dobit privrede Novog Pazara u 2017. godini iznosila je 1 milijardu dinara, što je oko 300 miliona dinara slabiji rezultat nego tokom 2016. godine, pokazali su podaci Agencije za privredne registre. Prema tim podacima u koje je Radio 100 Plus imao uvid, profit u prošloj godini ostvarili su 622 kompanije, dok je 201 poslovala sa gubitkom. Agenciji za privredne registre su od 1246 registrovanih privrednih društava sa teritorije Novog Pazara financijski izveštaj je dostavila 938, koje su na kraju 2017. godine zapošljavala 7473 radnika. Pozitivan poslovni rezultat imali su i novopazarski preduzetnici koji su ostvarili dobit od 100 miliona dinara, mada taj rezultat treba uzeti za rezervom jer je samo 395 od 3413 preduzetnika agenciji dostavilo financijske izveštaje. Ti izveštaji pokazuju da je 395 preduzetnika zapošljavalo 1416 radnika. Podaci Agencije za privredne registre pokazuju da 20.513 žitelja Novog Pazara ima posao i da je broj zaposlenih u poslednjih 4 godine porastao za više od 4.000. S druge strane, broj nezaposlenih je u tom periodu smanjen za oko 500 i trenutno je na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje 18.408 žitelja Novog Pazara.